Veoma je lepo imati novu biljku sa lepim listovima u svom vrtu. Crvenolisna šljiva je biljka koja je gotovo deo svake zelene površine, pa sam poželao još nekoliko biljaka i dobio sadnice koje ću posaditi. Također, ako želimo da proizvedemo takvu istu biljku, možemo se baviti kalemljenjem. Kako to nakalemiti na baš debelu podlogu, eto recimo crvenolisnu šljivu i neke ukasne biljke, banana. Kako to banana prezimi dosta lepo i ušuškano i kako će ona biti dekorativna za naš vrt. I kako se neki lepi materijali mogu upotrebljavati. Lomljeni crep kao dekoracija za jednu cvetnu leju. Ovo su cvetovi šljive. Naravno, ove godine šljiva je cvetala i uprkos tako hladnom vremenu i snegu, cvetovi su opstali. Dobra stvar kod nas u Valjevskom kraju jeste da mi šljivu možemo da gajimo bez mnogo trude i rade, ona će lepo uspevati. Međutim, pored ovih naših domaćih šljiva mađarki, i vrsta šljiva koje koristimo za gajanje na plantažama, kao što su sorte čačanski šljiva, gajimo i neke vrste ukrasnih šljiva. Da bi lepo izgledao vrt i da bi biljke mogle lepo da izgledaju, potrebno je doneti neke nove vrste koje će se svakako pokazati kao dobre u jednom vrtu. Ovoga puta ja imam prilike da, pored toga što ću obnoviti svoj vrt nekom zanimljivom biljkom, pronađem još nekoliko sadnica vrste koje mi se baš dopada i to u pitanju je šljiva. Ovoga puta jedna sadnica crvenolisne šljive koja je, da kažem, malo oštećena od hladnoće i mraza koji je bio pre neki dan, se sasvim lepo, da kažem, povratila i svojom crvenom bojom listova će kastiti moj vrt. Crvena šljiva je vrsta drveta koja ne izraste pretjerano visoko, te se može lepo i lako gajiti u vrtu koji nema veliku dimenziju, pogotovo ako želimo da napravimo neki kontrast sa bojom u nekom delu vrta. Crvena boja listova nije samo u proleće, već tokom cele godine. I ono što je zanimljiva stvar, ta crvena boja čak i na jakom suncu ostaje lepa, kvalitetna tamna crvena boja ali je još lepša opcija u tome da ta ista vrsta šljive cvetava ranije ima divne, lepe roze cvetiće. Dobra stvar kada govorimo o tim roze cvetićima jeste o tome da ona svojim divnim cvetovima krasi, vrti i ovako mala je lepa. Zamislite kada naraste preko 4 do 5 metara visine i oformi divnu krunu prepunu lepih roze cvetova. Imao sam prilike da prilikom u jednom rasadniku dobijem nekoliko sadnica na poklon i dobra stvar je da kada dobijemo sadnice, pogotovo kada nam one budu poklon, uvek je lepa opcija pobrinuti se da tiste sadnice kvalitetno nastave da žive i da se brinu kod nas. Pošto je period možda kasniji nego što bi trebalo da se izvrši sadnja, ja uvek preporučam da sadnja bude tokom oktobra, novembra, eventualno decembra, meseca, ali ako je kasno proleće kada smo dobili sadnice, moramo ih svakako zbrinuti. Moj predlog bi bio da ako smo dobili sadnice ovako nekih biljaka, pogotovo drvenastih, obavezno primjenimo metodu u kojoj ćemo se pobrinuti da se te sadnice ožive, odnosno da im pomognemo da budu dobre i kvalitetne. A evo kako. Dobra stvar sa gajanjem ukrasnih šljiva jeste o tome da se one kaleme na dženeriku. Dženerika je naravno podloga koja se koriste za kalemnje inače šljiva, a kada govorimo o ukrasnim šljivama, pošto su kompatibilne, to će nam u stvari samo dati mogućnost da se kvalitetno i dobro ophodimo sa samom sadnicom, što će ona naravno revanširati se svojim uspehom u rastu i razvoju. Kada dobavimo sadnice iz rasadnika, najčešće su one kvalitetno upakovane u stretch foliju. Stretch folija je takva da održi vlagu sadnice nekoliko dana, ali takođe obezbedi da korenov sistem ostane vlažan, što je stvari dobra stvar. Jer na taj način tačno možemo primetiti kako se na samom korenovom sistemu mogu javiti začeci novih žila i kada smo uzeli taku sadnicu, baš zato je moramo brzo potopiti u vodu nekoliko sati može ostati u vodi kako bi se dobro i kvalitetno natopio korenov sistem i kako bi se čak i one najnežnije žilice lepo, fino obskrbile s dovoljno vlagom. Korinje koje je počelo da se naravno aktivira, vrlo brzo treba da dođe u zemljište, ali dok mi pripremimo sadne jame ili posude za sadnju, to se može staviti u vodu gdje je naravno dobra stvar da u nekoj kofi, kanti ili nekom lavoru mogu sadnice ostati nekoliko sati da bi se kasnije posadile. Svaki put kada dobavimo sadnicu iz rasadnika, oni nam pošli sadnicu koja je bila u kompletnoj dimenziji kako bismo mi naravno dobili ono što nama potrebno, a mi moramo uraditi prevršavanje same sadnice jer prilikom sadnje biljke važno je uraditi skaćivanje. Jer naravno njena masa nije dovoljna da je izgora korenov sistem koji će se naravno, da kažem, boriti da sačuva svoju snagu. Zato je važno da se sve sadnice prekrate do određene dimenzije i to će u stvari naravno biti dobra stvar i ćemo time sačuvati snagu. Nemojte da se brinete da prilikom prekraćivanja same sadnice oštetite biljku, nikakav problem. Već sada se mogu primetiti pupoljci koji su se aktivirali gde na vrhu kreću novi izbojci i nove grane i biljka će vrlo brzo postići visinu. Ako želimo da imamo stablo koje će biti visoko preko 2 metra, jednostavno možemo ostaviti jednu od ovih grana koje će se kasnije aktivirati i dati novu dimenziju. Ukoliko želimo da dobijemo nisku biljku koja će biti pri dnu granata, onda možemo prekatiti biljku na visinu od 50, 60 ili 70 cm i time ćemo dobiti široku granu. Ali ono što je važna stvar, trebalo bi svakako primeniti skraćivanje same biljke. Svaki put kada se biljka izvadi iz samog rasadnika, odnosno iz zemlje, na taj način biljka gubi deo korenovog sistema i ne može da hrani vršni deo biljke. Zato mi moramo da prekratimo samu biljku kako bi njen korenov sistem mogao da ishrani. Nazivni deo će biljka vrlo lako obezbediti, ali ukoliko se desi nekada da biljka ima loš korenov sistema, da mi sačuvamo ceo nazivni deo, tada imamo problem da će biljka, da kažem, malo teže povratiti svoju masu. Prošle godine je ova šljiva posađena i bila je u obliku jednog malog štapa kao i ove sada koje sam posadio i već te godine dala je nekoliko grana. A kada sada pogledamo bujnost same mase biljke je i tekako jednostavna zato što biljka kao je damo dovoljno hranljivog zemljišta, vode i naravno sunca daće svoju zelenu masu. Nemojte da se brinete prilikom orezivanja biljaka, a kada govorimo o crvenoj šljivi, slobodno je režite jako, ona će se revanširati nove grane, mladi izbojci i lepi crveni listovi. Tradicionalne metode čuvanja plemki koje će se koristiti za kalamljenje mogu se naravno svoditi na nekoliko osnovnih tipova, a svaki ima za ulogu da očuva vlagu plemke i naravno da bude u temperaturi koja je niža u odnosu na okolinu, kako bi je usporilo. Ovo je jedan krompir u koji je pobodeno nekoliko plemki i jedne kruške, naravno koja se naziva letnji takušac i to je naravno biljka koja je ja nakalemiti, ali ove plemke su stigle iz brdskog dela gdje je još uvek hladno i sneg i te iste plemke se mogu iskoristiti za kalemljenje čak i kada je kod nas vegetacija krenula. Priča se svodi na to da se kalemljenje može obaviti u dugom periodu u toku proleća, ne samo u određenom trenutku, ali glavni razlog je da imamo plemke koje miruju. Podloga je i dobro da krene, što je ovoga puta meni da kažem dalo ideju da se pozabavim, proširivanjem svojih, da kažem, dekorativnih vrsta biljaka u vrtu. Crvenolisna šljiva je vrsta koju možemo lako kupiti u rasadniku, to nije nikakav problem. Sadnice se mogu dobaviti i manje i veće i tu nećemo imati problema ako želimo da obnovimo dekorativne biljke u vrtu. Ali ako želimo da proizvedemo novu biljku, evo predloga. Za početak pronađite jednu dženeriku, jer dženerika je podloga koja se može koristiti za kalemljenje jedne vrste šljive koja je naravno pogodna za tako nešto. Ja sam odabrao podlogu koja je, da kažem, debljine oko 4-5 cm i možda bi značilo da je ta podloga previše debela za kalemljenje a, jedne vrste, ali naravno kod generike je to vrlo lako jer ona dosta bujna, jaka i porasna i kada kalemimo na tako debelu podlogu nema nikakve greške da će se biljka lepo oporaviti. Kompletna cela biljka koja je nekada imala svoju krunu je naravno visine i do 3-4 metra, ali to ne treba da nas brine jer kada mi odlučimo da kalemimo našu biljku lako ćemo ukloniti vršni deo i napraviti kalemljenje. Pronalaženjem dobre podloge možemo odabrati mjesto na kome ćemo kalemiti. Moj predlog je da se kaleminje obavi ili neposredno iznad zemlje, nekih 20-30 cm, ili možda do nekih pola metra do metar visine sve preko metar visine je veoma važno jer treba biti baš dobar i kvalitetan kalemar koji zna da na kalemi biljku na nekih metar dva visine. Kada se kalemi debela podloga možemo koristiti nekoliko glavnih metoda koje se koriste za kalemljenje. Prva je kalemljenje u procep, druga je pod koru i naravno možemo koristiti neke druge vrste metode kalemljenja ali za tako debele podloge čak i u procep je teško nakalemiti jer treba zaseći tu podlogu, ubaciti plemku unutra i to mogu reći nije baš tako lako. Zato je kalemljenje pod koru veoma dobro, a u trenutku kada je kretanje vegetacije, kada je mezgre i kada naravno voćke bujaju, tada je trenutak da se uradi kalemljenje koje će nam omogućiti dobro postavljanje plemke. Podlogu na određenom mjestu pregražemo. Ja sam koristio vrtnu testericu kojom se lako može prerazati podloga i da je se lepi kvalitetan čist rez. Ta isti rez bi trebalo da bude ravan, odnosno horizontalan i ukoliko se desi kao što se meni desilo da se malo odsepi kora, ništa se nemojte brinuti jer će kora lako da sraste. To u stvari jeste glavna metoda kod kaleminja. Prilikom sečenja same podloge dobit ćemo mogućnosti da vidimo koliko podloga, koliko podloga može da podnese plemki. Ja sam ovoga puta potrebio četiri plemke. Plemke sam uzeo kao biljke, odnosno kao preznice koje su ostale prilikom orezivanja crvenolisne šljive. Svaka plemka se odabira tako da na sebi nosi lepe i žive pupoljke. Bilo bi dobro da pupoljci nisu krenuli ili da su tek začeli da kreću i na taj način se vrši priprema plemke plemka se priprema tako što se odreže deo reznice sa dužinom 6-7 do 7-8 cm, nikada 10. Zatim se vodi računa da pupoljak koji će biti sveži koji će krenuti bude okrenut ka spolja. Zato njega čuvamo, a rez pravimo sa suprotne strane rez treba da bude dužine 2 cm nekada i 3, ali 2 cm sasvim u redu. Ta isti rez kada se napravi od 2 do 3 cm se može utisnuti u koru same biljke tako što smo mi na podlozi napravili jedan rez nožem gdje smo lepo napravili deo u kome ćemo moći da napravimo mjesto gdje će da se nađe sama a, plemka kada smo odlučili da postavimo plemku, tada ćemo postaviti jednu, dve, tri ili u ovom slučaju četiri plemke koje sada drži sama kora. Ali naravno kada smo postavili plemke trebalo bi nam nešto za učvršćivanje prilikom kalemenja. Ja sam koristio traku za kalemljenje. Traka za kalemljenje je u stvari jedna PVC folija koja može da se koristi na različite načine ima i ima ih raznih dimenzija. Ova je širine 3 cm, možete se kupiti u pojepilnoj apotekama, a ako i nemate tu foliju, prijanjujuća folija koja se koristi za kolače, i itekako može biti korisna. Njome se napravi nekoliko krugovane, fizička sprega koja drži da se ne odvoji kora i da lepo prijanjuju same plemke. Ta ista folija drži plemke u samom donjem delu i naravno ne ima mogućnosti da sačuva vlagu koja dolazi iz same podloge i ide ka plemkama. Da bismo to sačuvali potreban je vosak za kaleminje. Možemo koristiti nekoliko tipova voskova za kaleminje. Ja sam ovoga puta koristio fitobalzam. Fitobalzam je tečni vosak koji kada se premaže po samoj podlozi, već nakon nekoliko minuta počinje da se steže i stvara jednu lepu čvrstu masu koja možemo reći da izgleda kao plastificirana masa. Taj isti vosak se može upotrebiti tako što ćemo ga premazati po samom rubu, odnosno po mjestu gde smo isekli podlogu, zatim obodom gde se nalaze plemke i sve kako ne zaboravite da svaku plemku na vrhu namažete malo voskom jer i to mesto gde smo odsekli plemku gubi vlagu iz naravno same plemke. Na taj način smo pripremili kalem. Nemojte se brinuti, kod jako velikih bujnih podloga i dobrih kvalitetnih reznica za plemke nema greške, biljka toliko gura tečnosti u same plemke, se tako da će vrlo lako i brzo dobiti dovoljno hrane do počinje srastanje ispod kore i eto nama nove biljke Ovako se možemo igrati kalemljenjem različitih vrsta. Ja sam ovoga puta iskoristio priliku da na jednoj biljici stavim četiri identične plemke, ali i ako imate mogućnosti da kalemite neke druge vrste kao što su različiti tipovi šljiva na debeloj podlozi dženerike, možete postaviti i različite plemke. Recimo da na istoj biljici nakalemite i stanleyovu, i čačanku, i recimo rodnu ili neku drugu vrstu šljive koju želite, pa čak možete i kombinovati sa ovako lepom dekorativnom vrstom. Eto jednog upustva na koji način je kalemljenje, a ovoga puta idem da, navr, da uradim kalemljenje ovih divnih starih krušaka. Nikada dovoljna krušaka kod nas na imanju u Valjevu. Kada se kaže biber, pomisli se na začin, ali ovdje kod nas u Valjevskom kraju se za biber također kaže i jedna vrsta crepa koji se tradicionalno koristi. Ovoga puta na Letnjikovcu koji smo napravili prošle godine korišćen je stari crep biber koji je naravno jedan od tradicionalnih načina materijala koji se koriste za pokrivanje zgrada. Ali taj biber kada se koristi kao materijal za pokrivanje je dobra varijanta, međutim kada imamo dosta lomljenog bibera to treba da se iskoristi za dekoraciju. Pa eto prilike da se biber koristi kao dekoracija. Ovoga puta u delu Letnjikovca gde je senka u toku jednog dela dana iskorišćena je prilika da se postave hortenzije koje su pogodne za gajenje na mesto gde je senka. I naravno, pošto bi trebalo oko njih da se okopava i da se plevi, to je naravno mukotrpan posao, pa sam je iskoristio da se uz pomoć ovako lepog starog crepa koji je iskrecan i izlomljen, umjesto da završi kao džubre, upotrebi jedna lepa varijanta za dekorisanje. Ovaj materijal koji se koristi za baštovanstvo naziva se geotekstil i taj geotekstil je naravno fantastičan kada se koristi kao pokrivka, odnosno materijal koji se postavlja na zemljište. On se može koristiti tako da ga postavimo na zemljište da preko njega ređamo sam crep. Moj predlog bi bio da ako se odlučimo da ređamo na zemlju bilo kakav materijal kao vrsta prekrivka zemljišta, bilo da je u pitanju malč ili ukasna rizla ili recimo oblutak kamen kao i recimo komadi crepa, svakako bi trebalo prvo staviti te, tekstil. Tekstil je taj koji će sprečiti pojavu korova koje se nalaze u samom zemljištu i nakon toga će omogućiti da biljike naravno normalno žive. Jer ovo je opet tkan i materijal, on će propustati vodu i naravno vazduh i biljike će moći lepo da funkcionišu. Dobra stvar kod toga da kada se poređa i ovakav crep, jeste da sada se crep dosta vidi i mogu reći da je naravno ovako crvena boja možda i malo, da kažem, drastična ali veoma brzo tokom vegetacije biljke će početi da stvaraju veliku zelenu masu kao što inače to hortenzi urade, te se ovaj crepi neće toliko videti. Dobra stvar je da kada bude padala kiša ovaj, sa same strehe i kada bude padala na samu zemlju, neće biti prskanja uh, blata ili recimo priljavštine sa same zemlje, već će naravno crep taj koji je održati čistoću, a naravno ako govorimo o tome da će držati čistoću i primati kišu, također držat će i vlagu. Svi dobro znamo da kada u vrtu ili u dvorištu pronađemo neku ciglu ili komad crepa koji su naravno tu u bašti, oni kada ih podignemo ispod sebe uvek imaju neku dozu vlažnosti. Pa sam to iskoristio kao priliku da dekorišem i sam deo oko samog vrta. Crep je napravljen tako da će biti jedna lepa barijera, ali ono što je meni veoma poznato jeste da bez obzira na to što će ovaj crep ostati tu, svakako ću ja posaditi još bilja kako će ga prekriti. On je sada samo postavka da bi se održavala higijena u jednom delu vrta, a drugi deo vrta se priprema Ovako zašuškani materijal je naravno biljka koju smo želeli da sačuvamo u toku zimske sezone. Ovaj deo oko letnjikovca bit će sređivan narednih dana, a za sada da vidimo kako je prezimela banana koju sam ja pripremio, kako bi ona opstala u toku zimskog perioda. Obilje najlona, jutenog platna, kartona i stare trske su upotrebljeni kako bi se biljka obezbedila za dalje funkcionisanje u toku zime dobra stvar kada govorimo o bananama jeste da one mogu lepo, fino opstati i dobro je da svake godine kada sklonimo materijal od, naravno, za zaštitu banane, uvek primetimo kako su biljke lepo prezimele. Ovo su listovi koji su se tek začeli i zbog nedostatka sunca su naravno, da kažem, žute boje, a ja sam iskoristio priliku da za zaštitu banane napravim lepu konstrukciju. Dva kočića koje se po bodu koriste kao materijal koji ne bi uh, dozvolio da se obruši od snega, ovako velika količina materijala. Iskoristio sam staro platno od jutenog džaka, kartone i najlon. Naravno, do biljke se uvek postavlja materijal koji je dobar, kvalitetan i propustan i tu se koristi stari karton karton je dobar i ukoliko nije pokvašen, može biti dobar izolacijni materijal. A da bi sprečio kvašenje samog materijala, odnosno nelona, koristio sam stare nelonske džakove koje sam samo navukao poput vreće na samu konstrukciju. I ono što je dobra stvar, to je juteno platno. Kao drugi dodatni sloj, stari juteni džak koji se koristi kao džak za kafu je uvek dobra varijanta. I ja, pošto sam imao prilike da ga sa jedne strane isečem kompletno, samo sam ga iskoristio za ogritanje ovako jedne banane. Neću ništa dirati kod ove banane, sačekat ću da vreme uradi svoje i već za neki desetak dana, pošto je napolju sve lepo i toplo, počeće polako da se razvijaju jedan po jedan list i banana će početi da raste, dobijaći dimenziju. A dobra stvar jeste u tome da ako želimo da gajimo bananu, trebalo bi da pronađemo neku zaštićenu poziciju na kojoj će ona biti, da kažem, sklonjena od jakog vetra ili eventualno nekog nanosa snega. Također iskoristio sam priliku da se nalazi direktno ispod strehe samog Letnjikovca koje će omogućiti da velika količina padavina i kiše dopre do njenog korenovog sistema jer treba da znate da je banana ta koja baš voli puno vlage i vode a ukoliko imamo prilike da u toku godine samo bananu prihranimo, dodavat ćemo joj lepo stajsko džubrivo ili recimo tečno džubrivo za prihranu biljaka, što će joj pomoći da daje velike listove. I mogu reći da možda za naše selo i za Valjevski nije baš tipično da gajimo banane, ali zašto da ne mala egzota u našem vrtu će i tekako dobro doći. I možda ćete primetiti šta se nalazi na samom zemljištu. Ovdje se nalazi obilje peska. Ja sam namenski doneo dvoja kolica sitnog peska i stavio oko banane kako bih bi omogućio da se njen korenov sistem dobro razvija. Treba da znate da se korenov sistem kod banane nalazi u površinskom delu u obliku jednog velikog krupnog rizoma, naravno. I ta ista banana ima mogućnosti da kasnije daje nove izbojke tako što će se širiti levo ili desno i okoliko budemo želeli da te iste izbojke iskoristimo kao biljke za razmožavanje, moći ćemo da ih izvadimo, a kada je zemlja peskovita i kada se vade nove biljke sa strane, vrlo je lako jer u peskovitoj zemlji je sve rastresito. A materijal za utopljavanje koji sam upotrebio, ovaj seckani drveni malč je u stvari bio izolacijni materijal i nikako ne bi trebalo izbaciti iz upotrebe ovako lepe biljne materijale koji će omogućiti da biljka dobije zaštitu i naravno očuvanje vlage nekoliko reći o banani i njenom gajanju za naredni period će biti kada banana dobije svoje listove. Ne očekujemo branje plodova, banane i neke plantaže, ali svakako će imati lepu dekoraciju koja će uz puno sunca, puno vode dati jednu lepu, finu, zanimljivu varijantu i dopunu našem vrtu. Za sada, savršeno mesto za bananu koja je prezimela ovu lepu zimu. Ako vam je nekada dosadno i ne znate šta ćete da radite, otiđite u svoj vrt i posejte rotkvice. Mislim da je to jedna od vrsta povrća koje su najjednostavnije za gajanje, ali kada sam rekao da svakako možete uraditi to gotovo kad god vam pade na pamet, tako su svi radi sa rotkvicama. Rotkvice su vrsta biljaka koje vrlo brzo stignu na branje. Njihov korunov sistem koji se lepo i fino razraste će u roku od nekih mesec dana, već od dana setve do dana kada se biljka oformi moći da se ubere. Naravno možemo obrati rotkvice kada su baš male ali kada sačekamo nekoliko dana dobit će lepu dimenziju. Ja sam ovoga puta odlučio da posejem još malo rotkvica jer gotovo svake nedelje posejem po 2-3 rediće rotkvica jer kako ih sen tako one i stižu. Razlika između toga da li smo ih posijeli u februaru, martu, aprilu ili u maju i naravno treba znati da već sa maje mesecom mi smo završili sa setom rotkvica jer one nisu ljubitelji toplog vremena. Ja sam ovoga puta odlučio da posejem tri reda u koje je stalo negde oko 50-60 semenki rotkvica, a u jednoj kesici kada koristimo rotkvice možemo naći i preko 200 zrna imao sam prilike da dobavim neke rotkvice koje su u mix bojama rotkvica i to je u stvari lepo jer kada mi u vrt dođu neka dečurlija njima je zanimljivo da iščupaju neke od biljaka koje su njima, da kažem, eto, lepe. To su pre svega biljke koje nose atraktivne boje. Rotkvice se najčešće nalaze u crvenoj boji i one su same po sebi veoma lepe. Ali kada imamo prilike da uberemo i ljubičastu, i žutu, i belu rotkvicu, to je naravno prava zgodacija. Prošle godine sam ih imao i deca su ih baš voljela i ove godine obavezno sem da bismo posjeli rotkvice, bilo bi lepo da odabramo mesto koje će biti sa lepo fino pripremljenom zemljom. Naravno, zemlja ne mora biti duboka i što je najvažnije za rotkvice, ne mora biti jako prihranjena. Ukoliko su, naravno, delovi u tom vrtu gde sejemo rotkvicu, jako dobro obezbeđeni stajskim džubrivom, Postoji mogućnost da nam rotkvice daju obilnu zelenu masu, a da nema jako korena. Pa eto, prilike da pronađemo neki mršaviji deo vrta u kome ćemo koristiti za setvo rotkvice. Također moram reći da ukoliko sejemo rotkvicu u vrtu i sejemo je u februaru, martu je možda čak početkom aprila, možemo je sjeti na otvorenom prostoru gdje ima dovoljno sunca. Ali ako rotkoj sjemo u drugoj polovini aprila ili recimo u maju, treba odabrati neku zasenjenu poziciju po mogućnosti da se nalazi neko drvo, neka druga biljka ili bilo kakva senka koja će nam pomoći da u onim žarkim i toplim danima dobijemo malo hladovine. Jer rotkojice su ljubitelji hladnijeg vremena i naravno zalivanje. Ako imamo mogućnosti da ih dodatno zalivamo, one će biti baš lepe. A ako ih ne zalivamo, ukoliko je kišan period, bit će lepe rotkvice, ali ako je sušan period, odmah da znate, neće stići na vreme, bit će sitne, bit će kvrgave, poješće ih insekti i postoji verovatno da odmah daju cvetnu stabljiku, odnosno da se izvuku u cvet. I sve je to u stvari važna stvar kada govorimo o rotkvicama, gde jedna jednostavna biljka uz ovih par nekoliko savjeta može biti dobra. Rotkvice se uspješno mogu gajiti u saksijama. Za one koji nemaju svoj vrt mogu rotkvicu svakako posaditi u saksiji gdje u jednoj poveće saksiji možemo imati desetak biljaka koje su da kažem lepe. I nemojte zaboraviti, rotkvice su pored svoje lepote i lakoće gajanja veoma dobre i kvalitetne za naše zdravlje. Sadrže materije koje pomažu varenju, sadrže gorke i ljute materije. Također veoma su dobre kada se kombinuje sa nekim salatama i što je bitna stvar, Zbog svoje brzine raste i razvoja, rotkvice se mogu podgajiti na organski način bez ikakvih dodataka hemije ili recimo nekih džubriva, što će omogućiti kvalitetan plod. Pa naravno, šta dalje mogu pohvaliti nego rotkvice koje će se u vrtu pokazati kao fantastične, uz malo truda i gajanje dobit ćemo dobar i kvalitetan plod. I ono kada govorimo o rotkvicama, tu su uvek u priče deca. Mislim da je jedna od najlepših vrsta ranog povrća koje stiže na trpeze rotkvica i deca često vole da ih pojedu. A šta ima lepše nego zdravo i kvalitetno ustoji lepo i njima omiljeno. Ovoga puta rotkvice u nekoliko boja.